Znate li da su jednu od prvih fabrika u Turskoj napravili Bosanci? Bilo je to krajem 19. stoljeća u Karamurselu, malom primorskom gradu, gdje se okupilo nekoliko imućnih porodica. Oni donose odluku da će osnovati fabriku, ali pojavljuju se birokratske i druge prepreke. Konačno, 1890. godine fabrika biva izgrađena baš na ovom mjestu. Mašine su dovezene iz Belgije. Uskoro se odjeća iz fabrike našla u prodavnicama širom Anadolije, ali i Evrope. Zadnji krik mode u Evropi bio je slogan pod kojim se odjeća iz fabrike prodavala u evropskim gradovima. Ovdje su se šile i uniforme za cijelu osmansku vojsku. Bila je ovo prva tekstilna fabrika u Turskoj. Za nevjerovatan uspjeh nagrađeni su od sultana Abdulhamita II. Nažalost, 1921. godine fabrika je potpuno uništena u Tursko-grčkom ratu. Od nje je danas ostao samo ovaj